Osnovna škola Olga Golović, jedina vaspitno-obrazovna ustanova na teritoriji opštine Nikšić u kojoj se nastava realizuje prema specijalizovanim obrazovnim programima, i ove godine napravila je krupan iskorak na polju inkluzivnog obrazovanja. Učenicima integrisanog odjeljenja obezbijeđeni su mnogo bolji uslovi za boravak i rad, kako u prostorno-tehničkom, tako i u didaktičkom smislu, istakla je direktorica Slobodanka Žižić. Zahvaljujući prije svega kompaniji Mezan iz Podgorice, koja je školi dala donaciju u vrijednosti 3.500 eura, i naše firme Ramel, koja je donirala rasvjetu toj učionici, mogu da kažem slobodno da su stvoreni sada skoro optimalni uslovi za rad. Zašto kažem skoro? Jer ništa nije savršeno da ne može biti savršenije. Svjesni smo da, obzirom da u tom odjeljenju postoje djeca sa kombinovanim smetnjama, od Downovog sindroma, autizma, sa intelektualnim smetnjama, slabovida djeca, dakle, potrebno je prije svega i uslove i arhitektonske barijere prevazići, ali i stvoriti optimalne uslove za njihov boravak i rad. Bez obzira što mi nijesmo specijalizovana ustanova, dakle, ovom donacijom prije svega odradili smo veliki dio radova u toj učionici, počevo od onih farbarsko-molerskih radova, pojačanja rasvjete, hoblovanje i lakiranje parketa, nabavke novog učioničkog namještaja te nabavke specijalizovanog namještaja upravo za te učenike i didaktičke opreme. Tu su slagalice, matematičke igraonice, slikovnice, interaktivne table, taktilna didaktika, stimulativna drvena didaktika i sve ono što podrazumijeva, znači, rad sa učenicima sa posebnim obrazovnim potrebama. Stručni tim koji radi sa djecom sa posebnim obrazovnim potrebama u osnovnoj školi Olga Golović čine Karolina Pajović, defektolog, oligofrenolog, i 6 asistenata. Veliku korist mi čine moji asistenti, njih 6 asistentkinja, za koje moram da naglasim da nijesu defektolozi, ali su se prelijepo snašli u ovom pozivu i ovom poslu. Uvažavaju mnogo mene kao dugogodišnjeg predavača, mnogo stručno rade s djecom i moj rad ne bi bio toliko dobar da nemam zaista pomoć mojih dobrih asistentkinja. Dobili smo ovaj didaktički materijal, djeca rade, radoznala su. Rad sa ovim pojačava sve psihičke funkcije kod djece, pozitivno utiče na socijalizaciju koja se kod ovih lica posebno odvija do kraja njihovog života, naravno potiče iz porodice. Ovdje je samo nadogradnja za socijalizaciju. Veseli su kad rade s ovim, ovih puno motiviše, razvije im maštu, pa i onaj pozitivni takmičarski duh, sad ne u onom smislu da se dolazi do svađa, ali u smislu da se trude, da budu najbolji, da dobiju peticu i tako. Tako da nam je ovo dosta oplemenilo moju nastavu i mislim da da će djeca ovo rado prihvatiti i uz rad, odnosno uz školski rad, ovo će im biti jedna prelijepa dopuna da nam baš onako časovi budu kvalitetni i da koliko djeca mogu dobro da uspiju, toliko da naši roditelji budu zadovoljni. U osnovnoj školi Olga Golović specijalizovana nastava za djecu sa posebnim obrazovnim potrebama realizuje se od 1964. godine.